U biblioteci Bora Stanković u Vranju održana je prezentacija rezultata projekta koji su realizovali Udruženje građana Nexus Vranje i Impuls iz Tutina pod nazivom Unapređenje međuetničke saradnje Vranja i Tutina, osnaživanjem žena i devojčica pripadnica etničkih manjina i umrežavanje relevantnih aktera iz lokalnih sredina. Kroz 4 ključne aktivnosti tokom 14 mjeseci realizacije obuhvaćeno je 2234 direktnih korisnika i preko 5000 indirektnih korisnika u Vranju i Tutinu. Što se tiče rezultata aktivnosti sa ženama, ukupno smo obuhvatili 12 žena pripadnica etničkih manjina, 6 žena iz Vranja i 6 iz Tutina. Razvile su kapacitete za upotrebu digitalnih tehnologija i produkovale su 12 digitalnih priča u svrhu zagovaranja za svoja prava i promociju suživota. Na početku smo imali trening interkulturalnost u obrazovanju gdje su ojačano je 16 nastavnika, to jest radilo se na izgradnji njihovih kapaciteta kao i stručnih saradnika za rad u multikulturalnom okruženju. Uspostavljena je saradnja relevantnih društvenih aktera na međuopštinskom nivou između Vranja i Tutina za unapređenje međuetničke saradnje i sprečavanje diskriminacije žena u društvu. Ukupno je ovom aktivnošću obuhvaćeno 90 predstavnika institucija i organizacija. Podignuta je svest javnosti o značaju unapređivanja i razvijanja kvalitetnog multikulturalnog suživota u multietničkim zajednicama kroz tromesečnu medijsku kampanju za promociju manjinskih prava. Preko programa EUPRO projekat finansira Evropska unija partnerstvo sa Vladom Republike Srbije.